Pucnjava se dogodila sinoć u 23 časa i 5 minuta u Karađorđevoj ulici u istočnom Novom Sarajevu, saopšteno iz policije. Muškarac je teško ranjen, a potom prevezen u bolnicu Srbija, gdje je nedugo zatim preminuo. Prilikom prijema konstatovano da je pacijent bez pulsa, pritiska, odnosno nije davao znakove života. Na osnovu pregleda rana vidjelo se da se radi o tri prostrelne rane u predjelu karlice, predjelu prepona, koji su zadobjene najvjerovatnije vatrenim oružjem. Pokušalo se sa reanimacijom, pacijent je prebačen u intenzivnu njegu gdje je urađena kardiopulmonalna reanimacija, međutim nije dala rezultata, tako da je oko 23 časa i 50 minuta proglašena smrt. Ubistvo se desilo ispred kafića Sparta koji je bio pun gostiju. Navodno je ubica čekao Ostojića da dođe, pa je čim je izašao iz vozila pucao na njega. Nepoznati napadač pucao je na Ostojića iz neposredne blizine iz automatske puške koja je pronađena zajedno sa zapaljenim automobilom u mjestu Ivanići na području opštine Istočno Novo Sarajevo. Istražne mjere preduzimaju pripadnici uprave MUP-a Srpske za organizovani i teški kriminal u saradnji sa policijom uprave Istočno Sarajevo i pod nadzorom tužioca Republičkog javnog tužilaštva.